Bosna i Hercegovina slavi Dan nezavisnosti. Dan kada su građani odlučili da krenu putem samostalnosti i definisali principe života. Ravnopravnost, jednakost, suverenitet. Principi su ostali isti kao i izazovi prošlosti. Budućnost je ipak na nama. Za početak dnevnika, dio himne i slika. Vijesti i teme dana. Ostanite s nama. Suverena, nezavisna, prkosna. ...32 godine od glasnog da. Cilj i cijena za koje se ne pita. Da smo poginuli bi, imali bi na nazivu spomeniku pravo ime. Međutim, održali smo se. I sad smo mnogo jače nego što smo bili. Reporteri federalne televizije uživo iz Sarajeva, Bihaća, Tuzle, Banja Luke i Brčko distrikta. Zenica, sjajni dječak, predvodio povorku sa više od 1000 građana. Poruka zlata vrijedna. Kad otiđem na takmičenje, kad vidim zastavu Bosne, to meni znači sve. Predsjedništvo u punom sazivu i BH zvaničnici na diplomatskom forumu u Antaliji. Prilika za lobiranje i pomoć na evropskom putu Bosne i Hercegovine. Aleksej Navalni sahranjen u Moskvi 2 sedmice nakon smrti. Na sahrani više 1000 pristalica. Istorijski uspjeh BH hokejaške reprezentacije. Osvojili svjetsko prvenstvo 3B divizije. Šta i čija Bosna i Hercegovina treba biti? Građanska ili sa jasnim etničkim podjelama? Pitanje je ključno i prije 32 godine kao i danas. Na referendumu odgovor je bio jasan. Za suverenu i nezavisnu državu, ravnopravnih građana i naroda. Nije to bio kraj, već početak borbe za nezavisnost. Uslijedila je agresija, a onda i novi izazovi sa istim ciljem, samo drugim sredstvima. Ali država je opstala. Prije 32 godine referendumu za izjašnjavanje o nezavisnosti BiH prethodila je uzavrela skupštinska rasprava i prijetnje protivnika toj ideji. Nemojte da mislite da nećete odvesti Bosnu i Hercegovinu u pakao, a muslimanski narod možda u nestanak. Jer muslimanski narod ne može da se odbrani ako bude rat ovdje. Referendum je raspisan. Većinskom voljom građana do tada Socijalistička Republika Bosne i Hercegovina u sastavu bivše Jugoslavije izvojevala je nezavisnost. Ovo je zaista istorijski dan i, kako rekao malo prije, mislim da je to dan koji će dijeliti Bosnu i Hercegovinu koja je bila nekad više, kad manje u nekom polukolonijalnom položaju, vazalnom položaju. Umjesto prosperiteta uslijedile su godine patnje, razaranja i stradanja. Više od 3 decenije nakon glasanja o budućnosti države, međunarodno priznati teritorijalni integritet ponovo se osporava. Njima je Dayton dao određeno oružje u ruke da mogu svaki put da blokiraju odluke koje njima ne odgovaraju. Koristeći to, u stvari, pokušavaju da ožive onu staru memorandumsku ideju o svesrpskom svijetu. Danas je sačuvan samo okvir te države, a sadržaj tog okvira je rastrgan i pocijepan entitetskim i etničkim politikama koje nas ovih 30 godina drže u etničkim kavezima. U trenutnoj raspodjeli političkih snaga upitno je kada će BiH primijeniti evropske standarde kao funkcionalna država, članica Evropske unije i NATO-a. Osim unutrašnje, potrebna je i snažnija podrška međunarodne zajednice. 4 godine smo je branili, unatoč licemjerstvu međunarodne zajednice, koja je krajnje licemjerna bila prema našoj odbrani, naše nezavisnosti, a koju nam je svijet dao i danas, upravo ta međunarodna zajednica Bosnu i Hercegovinu stavlja na švedski sto susjedima Bosne i Hercegovine.
kad neko nestane, pogine, ako ima ime, onda mu stave nadgrobni spomenik sa imenom. Ako nema ime, onda bude NN. Htjeli su da sruše Bosnu. I sad, mi smo se ipak kao suverena država borili da Bosna opstane. Pa i da smo poginuli, imali bi na nadgrobnom spomeniku pravo ime. Međutim, održali smo se i sad smo mnogo jači nego što smo bili. Nakon istorijske odluke 92. godine ponovo smo na prekretnici. BiH izložena je antidržavnim udarima. 1. mart, dan nezavisnosti, praznik je samo u jednom dijelu države. Svi oni koji ga obilježavaju vole ovu zemlju. Svi oni koji pokušavaju da ga ne obilježavaju nemaju viziju svoje zemlje. I mislim da u jednom trenutku moraju i oni promijeniti takav stav. Ako žele živjeti, biti sretni u svojoj zemlji, biti svoji na svome. Danas put međunarodno priznate BiH ka evropskim integracijama usporen je političkim uslovljavanjima i secesionističkim prijetnjama, dok sve više građana bolje sutra bez obzira na opredjeljenost vidi sa vizama izvan BiH realnosti. Dan nezavisnosti Bosne i Hercegovine obilježen je u brojnim gradovima širom naše zemlje. I ove godine, istina, ne u cijeloj državi, jer je u Republici Srpskoj zvanično radni dan. Naši reporteri tokom emisije prenose atmosferu i ključne poruke upućene iz Sarajeva, Bihaća, Tuzle, Banja Luke i Brčko distrikta. Slikom ćemo prvo do Sarajeva. Niz lokacija za polaganje cvijeća i odavanja počasti. Po detalje idemo do naše Mime Golubić. Dobroveče, Mima. Koje su ključne poruke? Dobroveče, Olivera, tebi i našim gledalcima. Prije svega, srećan 1. mart, dan nezavisnosti Bosne i Hercegovine iz glavnog grada naše zemlje. Tu su se mogle čuti brojne poruke mira i suživota. Dakle, suverena i nezavisna Bosna i Hercegovina i nakon 32 godine. Brojne delegacije i BiH zvaničnici i političari boravili su danas na prigodnoj ceremoniji gdje je odata počast i položeno cvijeće prije svega na mezaru Kovači, potom ispred vječne vatre, a nakon toga i na trgu ubijene djece opkoljenog Sarajeva. Jasno je da je Bosna i Hercegovina platila visoku cijenu svoje nezavisnosti. Međutim, poslale su se poruke da oni koji su dali svoje živote za suverenu i nezavisnu Bosnu i Hercegovinu neće biti zaboravljeni. 1601 dijete, 1601 ime ispisano je iza leđa na spomeniku. Dakle, 1601 jedan mališan ubijen je tokom opsade Sarajeva. Roditelji naravno i danas pod utiskom, savladale su ih emocije, a sve uz jasnu poruku da se više nikada i nikome ne ponovi ništa slično. Danas sam vrlo tužan i svaki put kad se ovo dešava, jer isti je trenutak, sjetim se pogibije svoga sina koji je imao 11 godina. Dan nezavisnosti je prilika za promociju naše države na još većem i jačem nivou, pogotovo u teškim uslovima u kojima se ona danas nalazi. Bosna i Hercegovina je pokazala u svojoj prošlosti da jako korača naprijed. Moja poruka bi bila da se za nezavisnost trebamo boriti svaki dan i da nikada našu nezavisnost ne trebamo uzeti i shvatiti zdravo za gotovo. Trebamo ulagati u obrazovanje, trebamo ulagati u ekonomiju, trebamo jačati naše oružane snage, našu policiju, trebamo ulagati u mlade ljude. Oni građani koji su 1. marta 1992. izašli na referendum i složili se da su za suverenu i nezavisnu Bosnu i Hercegovinu, željeli su bolju u Bosnu i Hercegovinu. Međutim, svjedočimo da danas na cijelom području BiH ne slavi se državni praznik. Danas je u Republici Srpskom, toj manjom entitetu, običan radni dan. Međutim, svjedočimo i svakodnevnim prijetnjama secesijom, ali ne treba kvariti atmosferu današnjeg praznika negativnim porukama i utjecajima. Bosna i Hercegovina je savladala sve dosadašnje izazove i sve one koje nisu imali najbolje namjere. Olivera, toliko iz glavnog grada Bosne i Hercegovine. Mima, hvala ti. Iz Sarajeva, Mima Golubić.
Više od 1000 građana ulicama Zenice predvodilo je zlatno dijete Bosne i Hercegovine. Ismail Zulfić, dječak okićen sa 113 medalja u svojih tek 13 godina. Kilometarska kolona sačinjena od vrhunskih sportista, umjetnika, volontera i svih onih zbog kojih država mora da traje i postoji. Ismail Zulfić, 13 godina, 113 medalja. Naš leptir bez krila na čelu kolone. Iza njega vrhunski sportisti, odbojkaši, atletičari, košarkaši, a potom volonteri Gorske službe spašavanja, Crvenog križa, borci, policija, planinarska društva i drugi istinski heroji naše države koji nam svojim uspjesima donose radost. Ono meni znači sve kad otiđem na takmičenje, kad vidim zastavu Bosne, to meni znači sve. Tu sam da bih u jednu ruku podržao naš grad i našu državu i da bi promovisali što se tiče Crvenog križa, taj volonterski rad, a i da pokažem koliko sam ponosan što mogu zratiti našem narodu i našoj državi na ovakvim humanim činom. Naš volonterski rad i ljubav prema samoj planini je proistekla razvijanjem Gorske službe spašavanja. Ono zašto smo danas je zato što mi igramo za državu, a ne protiv države, jer samo se s državom ne igramo. Na trgu Alije Izetbegovića zastavu dimenzija 10x5 metara podigli su vrhunski sportisti koji svim srcem brane njene boje, gdje god se pojave. Više hiljada Zeničana pratilo je bogat kulturno-umjetnički program uz Kut Željezara, baletni studio, Ars centar i vokalne soliste. Uvijek je treba voliti, treba svoj dio dati koliko ti možeš. Niko od nas ne može napraviti čudesa, ali svako kad bi svoj kamenčić ugradio u Bosnu i Hercegovinu, to bi bilo onda na jedan prelijepi mozaik. Postoji nada da ćemo naredni dan nezavisnosti obilježavati uz manje napetosti i više poštovanja, uvažavati ljudska prava i jačati demokratiju, ekonomiju i socijalnu zaštitu. Grad koji je imao najveću izlaznost na referendumu 1992. je Tuzla. Ukupno 67,8% građana, od kojih je 98% zaokružilo da je za nezavisnost Bosne i Hercegovine. Tuzla je ostala primjer čuvanja sjećanja na veliki datum i važne principe. Idemo slikom do našeg Dine Durmića. Dino, dobroveče. Šta kažu Tuzlaci? Jesmo li se udaljili od principa utkanih u istoriju Bosne i Hercegovine ili bitnije, učimo li mlade pravim vrednotama? Dobroveče, Olivera, prije svega. Zasigurno učimo. Dokaz za to su i poruke njih oko 10.000 okupljenih na Trgu slobode u Tuzli, a povodom Dana nezavisnosti. Ljubav prema domovini postiče čovjeka da se uvijek vraća tamo odakle je potekao, gdje su njegovi korijeni. Mladi su najbolji ambasadori svojih zemalja i zato je ključno da ih se uči pravim vrijednostima. Budućnost su zapravo Bosne i Hercegovine, snaga koja će našu zemlju voditi na putu ka prosperitetu i napretku, snaga u koju moramo ulagati i nikada je ne podcijeniti. Pogledajmo njihove poruke. Budućnost, nada, uzdanica. Mladi čija energija, osmijeh i radost u očima treba da budu podstrek za sve, da jačamo toleranciju, mir i suživot. Stvarno sam sretan što ovako možemo da obilježimo ovakav dan za našu državu, jer kroz šta su sve prošle naše djedovine, očeve, majke, tako da baš je ovo prelijep dan za sve nas. Zbog ovih mladih, zadaća nas, odraslih, je jaka i stabilna Bosna i Hercegovina. Prelijep je osjećaj kad pogledamo kako naša država, pogotovo naš grad, ima ovoliko ljudi da mogu da obilježe ovaj naš divni dan. Dan nezavisnosti predstavlja jedan veoma važan dan za našu domovinu i smatram da je ovo super što je Ministarstvo obrazovanja organizovalo ovakav događaj. Eto, drago mi je što sam tu sa našom školom i sa svim ovim učenicima i želim da čestitam svim gledalcima federalne televizije sretan dan nezavisnosti 1. mart. Budućnost i principi iz prošlosti, država ravnopravnih naroda, jednakosti i slobode. U njoj i takvoj mladi želi da žive, da govore i najmanje 3 jezika, a opet da svako svakoga u biti razumije. Sretan dan nezavisnosti!
a polaganjem cvijeća i odavanjem počasti na spomen obilježjima na Slanoj banji, kao i svečanom sjednicom gradskog vijeća, i grad Tuzla je danas obilježio Dan nezavisnosti. Obilježavanju su prisustvovale delegacije grada, boračkih i drugih organizacija, udruženja, ali i veliki broj građana. Poruke koje pozivaju na više tolerancije, suživot i kulturu čuvanja sjećanja su poruke koje smo mogli čuti. Tuzla je inače grad poznat po svojoj multikulturalnosti i grad čiji bi način suživota mogao biti recept za cijelu Bosnu i Hercegovinu. I mislim da je veoma bitno da se ta poruka prenese i na cijelu Bosnu i Hercegovinu, jer to je jedini pravi recept kako možemo uz uzajamno uvažavanje, razumijevanje, razgovor graditi prosperitetnu nama i našu najdražu domovinu Bosnu i Hercegovinu. Mi smo svoj dan nezavisnosti skupo platili i zbog toga je ovo prilika da posjetimo javnost, posebno generacije koje će i poslije nas ostati, da cijene i obilježavaju i izgrađuju ovu domovinu. A uprkos političkim previranjima i bolnoj historiji, na nama je zapravo da radimo na boljoj budućnosti za sve nas. Ostaje i nada da će uskoro doći vrijeme da svijest o državnim praznicima i njihovom značaju bude vodilja svakog čovjeka koji želi život u Bosni i Hercegovini, koja će i dalje biti nezavisna, ali i zemlja svih građana i onih koji je zaista vole. I ne zaboravimo, prije tačno 32 godine, građani su, glasajući za suverenost i nezavisnost Bosne i Hercegovine, još jednom potvrdili njen višestoljetni kontinuitet. Olivera. Dino, hvala. Iz Tuzle, Dino Durmić. Dan nezavisnosti Bosne i Hercegovine obilježen je i u Srebrenici. Svečani defile ulicama, a onda polaganje cvijeća u memorijalnom centru Potočari. Mladi su nakon šetnje tradicionalno puštali balone u bojama bosansko-hercegovačke zastave. Iz Srebrenice poruke mira, suživota u budućnosti, ali uz jasno poštovanje prošlosti. Naši šehidi, svi koji su dali svoje živote za odbranu Bosne i Hercegovine, gotovo i posebno žrtve genocida, nikada neće biti zaboravljeni. Mi imamo zavjet. Zavjet da državu Bosnu i Hercegovinu čuvamo, da čuvamo uspomenu na njih. Dakle, ovo je jedan od najsretnijih dana u Srebrenici kada je u pitanju državnost Bosne i Hercegovine. Imam osjećaj da nijedan dan, nijedan praznik nije ovako dostojanstveno i lijepo obilježen kao ove godine u Srebrenici, Dan nezavisnosti naše domovine. U Brčko distriktu, osim svečane akademije i polaganja cvijeća na spomenike poginulim borcima Armije Republike Bosne i Hercegovine i poginulim braniteljima Hrvatskog vijeća obrane, događaj koji je rezultovao usmjeravanjem defilea ka periferiji grada. Više detalja ima Suada Mujdanović. Dobro večer, Suada. U Brčkom je obilježen Dan nezavisnosti, ali uz pojedinačne incidente i prekršajne naloge. Tako je, dobro večer, Olivera. Obilježavanje Dana nezavisnosti Bosne i Hercegovine u Brčkom prošlo je bez većih incidenata. Kolona vozila sa državnim zastavama nije došla do centra grada, čime je izbjegnut potencijalni incident, jer se u centru grada okupila grupa predstavnika srpskih udruženja. Policija Brčkog distrikta Bosne i Hercegovine procesuirala je tri lica koja su bila u koloni, jer su prekršili zakon o mirnom okupljanju i zakon o oružju i municiji Brčkog distrikta Bosne i Hercegovine. Predlažem da pogledamo izjave. Mi smo danas naravno imali ispunjene odredbe, znači prilikom procesuiranja ova tri lica za podnošenje prekršajne prijave po zakonu o mirnom okupljanju, i ako se uzme taj zakon, vidjet će se znači da je to odredba koja označava znači prekid tog mirnog okupljanja. Mi smo država koja je zajednička za sve naše narode. Mi moramo živjeti u jednoj koegzistenciji, u kompromisu. Ovaj datum zaslužuje svaku čast i počast kao i svaki drugi blagdan u svakoj drugoj normalnoj republici, odnosno državi. Evo, Olivera, kao što sam kazala, obilježavanje Dana nezavisnosti Bosne i Hercegovine u Brčkom je prošlo bez većih incidenata. Ukoliko nema više pitanja, toliko za ovo javljanje iz Brčkog. Suada, hvala na ovom javljanju. Iz Brčkog, Suada Mujdanović.
U nastavku emisije očekuju nas javljanja reportera iz Banja Luke i Bihaća. Idemo prvo do Banja Luke, gdje, kao ni prethodnih godina, nije bilo proslave državnog praznika. Đorđe Vujatović nas čeka. Đorđe, stavovi zvaničnika iz RS-a su poznati, ali svake godine iskoriste priliku da ih ponove. Tako, Olivera, kao što je već nekoliko puta rečeno, dakle, u Republici Srpskoj je danas obični radni dan. 1. mart kao dan nezavisnosti u Republici Srpskoj se ne proslavlja i ne obilježava. Kao i prethodnih godina, možemo reći decenija, dakle, poruke su iste. Iako je u Antaliji predsjednik Republike Srpske Milorad Dodik jutros se rano oglasio saopštenjem gdje je rekao da za Republiku Srpsku 1. mart nikada neće biti dan nezavisnosti. On je govorio, dakle, o ratnom kontekstu, dakle, 1. marta, dakle, govorio je o događajima koji su uslijedili poslije referenduma o nezavisnosti Bosne i Hercegovine. Također je spomenuo u tom saopštenju i čestitke koje su predstavnici zapadnih ambasada, kako je on nazvao, poslali povodom ovog dana. Kako je rekao, to pokazuje svo licemjerje Zapada, jer se slavi dan kada je prema njegovim riječima počeo rat, a ne dan kada je uspostavljen mir. Također iz Antalije se danas povodom 1. marta obratila i srpski član predsjedništva Bosne i Hercegovine Željka Cvijanović, koja je tamo na diplomatskom forumu, ona je prilikom jednog panela rekla, dakle, da 1. mart zvanično ne postoji kao državni praznik i napomenula da, dakle, da parlament Bosne i Hercegovine nikada nije usvojio državni zakon o praznicima i da svaki entitet slavi svoje praznike. U sličnom tonu su danas bili i drugi predstavnici, dakle, Republike Srpske u institucijama Bosne i Hercegovine. Evo, samo da napomenemo, Staša Košarac, koji je zamjenik predsjedavajućeg savjeta ministara, rekao je da je ovaj dan falsifikat, a ne praznik. Također se obratio danas i ministar sigurnosti Bosne i Hercegovine Nenad Nešić, koji je rekao da je sva tragedija Bosne i Hercegovine što se slavi dan kada je, prema njegovim riječima, na neki način izazvan rat i kada je ubijen srpski svat u Sarajevu. Danas je bilo još dosta reakcija predstavnika srpskih stranaka i iz vlasti i iz opozicije. Svi su oni negdje u istom tonu govorili o 1. martu, o kontekstu da to nije praznik za Republiku Srpsku i srpske predstavnike. Također su rekli da ni Bosna i Hercegovina nije nezavisna. Kao ilustraciju toga kažu, dakle, da se zbog ponašanja, dakle, međunarodne zajednice, predstavnika međunarodne zajednice koji se, kako kažu, svakodnevno upliću, dakle, unutrašnja pitanja Bosne i Hercegovine, pokazuje da Bosna i Hercegovina u ovom trenutku nimalo nije nezavisna. Evo, toliko za ovo javljanje iz Banja Luke. Studio. Hvala, Đorđe. Iz Banja Luke, Đorđe Vujatović. Vraćamo se gradovima u kojima obilježavanje danima protječe nesmetano. Skok i sloboda, simboličan čin za odavanje počasti državi. U Mostaru i ove godine je održan tradicionalni skok sa Starog mosta, jednog od najvrijednijih spomenika kulture u Bosni i Hercegovini. Poruka je jasna. I skokom sa Starog mosta, dakle, svake godine počastimo naše građane, čestitamo im dane zavisnosti, jer upravo skok je simbol slobode. Tako da simbolično na taj način našim sugrađanima, našim državljanima želimo sretan dan nezavisnosti. Jako je bitno sačuvati sada tu nezavisnost i tu slobodu. Borba koja ne prestaje. Suživot kao cilj, za cijenu se ne pita. Poruke su koje odavno stižu iz Krajine, a tako je bilo i tokom obilježavanja ovog praznika. U Bihaću nas čeka Dijala Halilagić. Dobro večer, Dijala. Tokom obilježavanja govorilo se o izazovima sa kojima se država suočava godinama, ali i borbi tokom ratnih godina. Koje poruke ti bilježiš? Olivera, uz iskrene čestitke i zaista najljepše želje za napretkom i prosperitetom naše domovine, pozdravljamo vas večeras iz Bihaća. Ovdje je Dan nezavisnosti Bosne i Hercegovine obilježen kroz različite protokole i manifestacije
tako i u proteklim danima, a bit će to nastavljeno i večeras uz koncert klasične glazbe. Poslane su poruke o njenoj nedjeljivosti uz ideju da zauvijek ostane takva za kakvu se i glasalo. Prisjetili smo se nekih hrabrih priča, donošenja važnih odluka, hrabrih boraca, zlatnih Ljiljana. Pogledajmo prilog. Bosna i Hercegovina uvijek na meti. Na prekretnici i granici da bude rastrgana. Na kraju spašena, već 32 godine nezavisna. Spašavali su je borci, a borile su se i žene, krajiškinje. Svog puta i svojih odluka da život stavi na kocku za domovinu sjeća se i Fadila, dobitnica ratnog odlikovanja Zlatni Ljiljan. Kada sam ja izbjeglica iz Vukovara, došla u svoj rodni kraj u Bosanski Petrovac, pa izbjegla iz Petrovca, došla u Bihać, pa se obratila komandantu Drekoviću i rekla ja hoću da se borim za slobodu Bosne, za Bihać. On kaže, a Fadila šta da radimo, šta će jedna žena raditi? Do tada priča nam ništa nije znala, o oružju pogotovo. Sve je prihvatila i krenula u borbu. Po struci je medicinska sestra, pa uvijek i u pripravnosti da pruži pomoć saborcima. Kaže, godine prolaze, a nju i danas zaustavljaju na ulici njeni saborci ili njihova djeca da joj zahvale za svaku previjenu ranu i spašen život. Po prvim pucanjima mi smo dobili ratne rasporede i krenuli u borbu. Svi su znali za Fadilu. Ne samo moje jedinice, ne samo moj IDČ iz brigadni, ne samo svugdje na položajima gdje sam god bila, gdje je god kome trebala pomoć, svi svikali, Fadila, majko, sestro. Ipak od sjećanja se ne živi, a borba i dalje traje. Pa ostaje nada da će nove generacije budućnost zemlje napraviti perspektivnijom. Ja sjećam nekad davno, kad sam ja glasala za ono lijepo da, kako je to lijepo zvučalo. Nadala sam se nekoj lijepoj državi, borimo se i dan danas da ona bude bolja. Vrijeme agresije je značilo kolektivnu sudbinu, mnoge ljudske žrtve, genocid i mnoga uništena djetinjstva. Fadila Porčić poručuje da su sve majke, nane, ali i svako ko je živio u tom vremenu zaslužili odlikovanje, a da oni rođeni u neka mirnija vremena imaju obavezu da se sjete ljudi koji su je sačuvali. Olivera, ostaje mi samo još jednom da svim Bosancima i Hercegovcima u ime bihaćke ekipe poželim sretan dan nezavisnosti Bosne i Hercegovine. Studio. Dijala, hvala. Iz Bihaća, Dijala Halilagić. Brojne čestitke stigle su u našoj zemlji od svjetske i diplomatske zajednice. Između ostalog i od Michaela Murphya, američkog ambasadora u našoj zemlji. Sjedinjene Američke Države će nastaviti podržavati teritorijalni integritet, suverenitet i multietnički karakter Bosne i Hercegovine, kao i njenu integraciju u euroatlantske institucije, kako NATO, tako i Evropsku uniju. Predsjedništvo Bosne i Hercegovine u punom sastavu učestvuje na trećem diplomatskom forumu u Antaliji. Tamo su i Elmedin Konaković, ministar vanjskih poslova, te Milorad Dodik, predsjednik RS-a. Niz sastanaka, tema i najava ekonomske saradnje. Bila je ovo i prilika za lobiranje kako bi nam evropski zvaničnici pomogli pri napretku na putu ka Uniji. Ruski opozicioni lider Aleksej Navalni sahranjen je na groblju u predgrađu Moskve. Na sahrani je bilo više hiljada pristalica istaknutog kritičara režima ruskog predsjednika Vladimira Putina, ali i jake policijske snage. Nakon sahrane Alekseja Navalnog u Moskvi je uhapšeno najmanje 45 osoba. Polaganjem cvijeća i paljenjem svijeća bivši logoraši su obilježili 30. godišnjicu zatvaranja logora Armije Republike Bosne i Hercegovine u muzeju Bitka za ranjenike u Jablanici. U njemu je u nekoliko mjeseci bilo zatočeno više od 800 osoba hrvatske nacionalnosti, mahom starijih, žena i djece. Danica Šitum u muzej je odvedena iz svoje kuće u Doljanima skupa s dvoje djece i bolesnim suprugom. Tamo su proveli 7 mjeseci. Na današnji dan je bila razmjena, to sam tako prošlo to vrijeme, patnje, glad, straha, neizvjesnost. Nismo znali kad ćemo izići. Ponekad sam pomislila da se rastave ove ploče pa da nas pokupi 5 minuta i to je. Slična je sudbina bila i Srećka Rajića iz Drežnice, koji je, kako kaže, s nekolicinom zatočenika nakon rada na liniji uspio pobjeći. Kući ja bio, kad dođuš jedna dva neka policajca, kaže, vi ste sama u Jablancu. Pućeš u Jablancu, ja više ne bolam, šta, nisam ništa kriv. Ne pitan te ništa i ako ne ići, metak ti je u čelu.
U muzej su od 15. travnja 1993. dovođeni mještani hrvatske nacionalnosti iz Jablanice, Doljana, Drežnice i Grabovice. Među njima je bilo pripadnika HVO-a, no većinom su tu bili žene, djeca i starci. Bivši zatočenici ogorčeni su što se i 30 godina poslije muzej u dijelu javnosti naziva sabirnim centrom, a ne ističu logorom. Može biti sabirni centar ako su ljude doveli 2, 3, 5 dana recimo, pa i pustili na slobodu. Međutim, ljudi su ovdje boravili po 10-11 mjeseci u takvim neuvjetnim prostorijama, izgladnjivani, premlačivani, tučeni, vođeni na prisilni rad, silovani. Mislim, teško je sve nabrojati. Prema podacima Hrvatske udruge logoraša HNŽ-a, 890 osoba je prošlo kroz muzej, od kojih 88 pripadnika HVO-a, ostalo su bili civili. Za logor u Jablaničkom muzeju nema zapovjedne odgovornosti. Za zločine nad hrvatskim civilima odgovarali su Nihat Bojadžić i Mirsad Tahirović, pripadnici odreda Zulfikar Armije Republike Bosne i Hercegovine. Večerašnji dnevnik završavamo kako smo i počeli. Dan nezavisnosti i himna Bosne i Hercegovine. Sarajevska filharmonija objavila je snimak himne, a ovo je prvi put da jedan bosansko-hercegovački simfonijski orkestar studijski snimi našu himnu. Neverovatno, ali istinito. Slijede sportske aktuelnosti sa Edinom Sučeskom. Cijenimo vaše povjerenje. Doviđenje.